Nakon snažnog nevremena koje je pogodilo Bosnu i Hercegovinu tokom jučerašnjeg dana, nestabilne vremenske prilike biće i u narednim danima. Grmljavina, kiša i pljuskovi očekuju se već u utorak, a slične vremenske prilike biće i u srijedu. Razvedravanje i ljepše vrijeme očekuje se u noći između srijede i četvrtka. Snažne vremenske nepogode pogodile su i Srbiju i Hrvatsku. Ono što smo mogli da vidimo jeste da su u Srbiji danas vremenske prilike znatno povoljnije, dok je u Hrvatskoj još uvijek na snazi žuti meteo alarm. Toliko za ovo javljanje studio.